Zdravo svima! U našem novom videu koji smo pripremili za vas predstavit ću vam Harman Kardon Adapt audio adapter koji podržava streamovanje muzike u visokoj definiciji studijskog kvaliteta. U kutiji se nalaze adapter, uputstvo kao i ispravljač za punjenje adaptera sa priključkom za naše i američko tržište. Za razliku od drugih sličnih uređaja, Harman Kardon podržava streamovanje audio materijala studijskog kvaliteta. Uživajte u muzici visoke definicije koja kvalitetom prevazilazi standardne audio diskove. Harman Kardon Adapt nadograđuje postojeće hi-fi ozvučenje naprednim funkcijama, uključujući povezivanje u multi-room ozvučenje, podršku za bežično streamovanje muzike i jednostavnu kontrolu muzike kroz besplatnu smartphone aplikaciju. Adapt podržava popularne servise za streamovanje muzike kao što su iTunes, Radio ili Spotify, kao i mnogi druge aplikacije. Jednostavno se povežite na njega Bluetoothom i Adapt će nastaviti streamovanje iz aplikacije na bežične zvučnike u vašem domu. Adapt je opremljen nizom savremenih i inovativnih funkcija koje će vam omogućiti da bežično uživate u vašoj omiljenoj muzici bilo gde u vašem domu, uz potpunu kontrolu zvuka putem aplikacija za pametne telefone i tablete. Opremljen Wi-Fi i Bluetooth konekcijom kao i standardnim 3,5 mm audio ulazom, Adapt nudi veliku fleksibilnost u povezivanju sa različitim multimedijalnim uređajima. Sa Harman Kardon Adapt uređajem možete slušati drugačiju vrstu muzike u svakoj sobi. Ukoliko želite da promenite muziku, uđite u drugu sobu i pritisnite taster. I vaša muzika je opet tu. Dužim pritiskom na taster možete promeniti režim rada, pa se tako atmosfera u vašoj sobi može promeniti iz lagane i opuštajuće u atmosferu za žurku. U kombinaciji sa Harman Kardon bežičnim zvučnicima iz Omni serije, ovaj adapter omogućava kompletno bežično ozvučenje vašeg doma, uz moderan i nenametljiv dizajn koji će se idealno uklopiti u svaki interijer. Grupišite bežične zvučnike u jednu sobu, a Adapt će od njih napraviti bežični višekanalni sistem za pravi surround doživljaj. Povežite bilo koji audio uređaj putem Bluetootha ili standardnog 3,5 mm stereo ulaza, a Adapt će automatski konvertovati signal i streamovati isti kroz vašu Wi-Fi mrežu na bežične zvučnike ili druge uređaje. Harman Kardon Adapt uređaj dostupan je u crnoj i beloj boji i možete ga poručiti putem linka. Pozdravljam vas do sljedećeg videa.